Načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac i gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović posetili su Dom zdravlja gde su obišli vakcinalne punktove postavljene u ovoj zdravstvenoj ustanovi i tom prilikom im je direktorka Doma zdravlja Branka Krasavac iznela na koji način je organizovan rad na ovim punktovima za masovnu vakcinaciju stanovništva protiv COVID-19. Obišli su više punktova koji su postavljeni u ovoj zdravstvenoj ustanovi i zadržali su se u razgovoru sa zdravstvenim radnicima koji su neposredno uključeni u proces imunizacije stanovništva. Na području Mačvanskog upravnog okruga vakcinisano je nešto preko 17.000 građana, a Loznica prednjači po odličnoj organizaciji i jedan je od najboljih primjera u celoj Srbiji po tome kako je organizovan proces vakcinacije, poručio je načelnik Mačvanskog upravnog okruga. Sve pretpostavke su i bile da je u Loznici to organizacija kao i uvijek na najvišem nivou, što smo se uverili danas i u razgovoru sa gradonačelnikom, odnosno komandantom kriznog štaba i sa direktoricom Krasavac, Doma zdravlja, da ovo je redovan obilazak jer proces imunizacije koji je počeo na našem okrugu od 20. januara uzeo je učešće velikog broja naših sugrađana, preko 17.000 sugrađana u Mačvanskom upravnom okrugu je vakcinisano, u Loznici blizu 6.000, malo manje. Najveći broj vakcinisanih ima grad Šabac, što je logično zbog veličine. Međutim, kaže vam, Loznica ima jednu od najboljih organizacija u Srbiji i to se ogleda prvenstveno kroz više vakcinalnih punktova, 5 vakcinalnih punktova, ali morate znati da i ovdje imamo 4 neke podstanice gdje znači mogućnost 4-5 pacijenata odmah da se vakcinišu, što veoma ubrzava sam proces imunizacije, smanjuje rizik velikog okupljanja, ali jednostavno ovom merom se izašlo i u susret građanima da ta razdaljina bude što kraća, manji i troškovi, znači gledalo se na sve aspekte. Ovih dana se radi dezinfekcija ovog prostora, tako da ćemo od početka naredne sedmice imati jednu novu fazu dalje vakcinacije našeg stanovništva. Sve je uslovljeno nabavkom na najvišem državnom nivou, odnosno krizni štab, instituti, proporcionalno prema broju stanovnika, odnosno prema broju nabavljenih vakcina i zahtjeva od domova zdravlja, odnosno lokalnih samouprava, prebacuju određeni broj koji je srazmeran tog momenta. Vakcinacija se nastavlja redovnim putem, kaže vam, sve zavisi od nabavke na najvišem nivou, odnosno koliko je mogućnosti državni vrh to da reši. Vi samo pogledajte koja je, slobodno mogu reći, kriza u Evropi i u svijetu povodom vakcina. Mi smo jedna od rijetkih država koja je to uspjela, dala svom stanovništvu da bukvalno bira koju će vakcinu, što mnogo razvijenije i ekonomski i medicinski zemlje nisu uspjele to sebi da priušte. Tako da, verujte, tu je država pokazala svoju ogromnu odgovornost i svoju veličinu i u zavisnosti od procesa nabavke toliko proporcionalno ide i ka manjim, odnosno lokalnim samoupravama po potrebama o broju prijavljenih. Direktorka Doma zdravlja u Loznici Branka Krasavac je istakla da ta ustanova ima svu podršku lokalne samouprave, ali i odličnu saradnju sa drugim zdravstvenim ustanovama koje izlaze u susret kao ispomoć u organizaciji posla imunizacije. Mi smo se odlično organizovali zahvaljujući faktički celom zdravstvenom sistemu u našem kraju, odnosno opštoj bolnici, specijalnoj bolnici, lokalnoj samoupravi koji su nam dali. Mi imamo od lokalne samouprave call centar, zatim doktore i na raspolaganju iz opšte bolnice i specijalne bolnice, naše lekare, jer vi znate da mi držimo od 17. marta COVID ambulantu, tako da je veliki broj lekara i sestara maltene zarobljen radom za vakcinacije i COVID ambulanta. Te stoga molim pacijente da budu i dalje dobri kao do sada, da nas razumeju i da nas shvate. Za vakcinaciju moraju svi da se prijave na upravu. Ja kao lekar koji radim ovdje u ordinaciji vakcinacije moram da se prijavim. Znači, niko ne prijavljen ne sme da dođe da primi vakcinu, jer time dom zdravlja nego ćemo biti kažnjeni. Znači, oni moraju da shvate da bit će obavešteni putem medija preko vas kada vakcine stižu ponovo.
Mi vršimo revakcinaciju od utorka, masovna revakcinacija kineskom vakcinom i imamo 6 doza u ponedeljak Pfizera. Gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović izrazio je zadovoljstvo što je u našem domu zdravlja proces imunizacije organizovan besprekorno, uz napomenu da i za ovaj posao, kao i za druge projekte, Loznica ima odličnu saradnju i punu podršku vrha države. Glavnu ulogu, napomenuo je, imaju zdravstveni radnici koji nose najveći teret ovog posla. Zaista moram sa posebnim zadovoljstvom da kažem da sam izuzetno, izuzetno zadovoljan i da, mislim, evo već u kontinuitetu sve vreme imamo jednu dobru organizaciju, imamo odličnu saradnju i rekao bih od najviših nivoa, dakle sa centralnog nivoa od same države, kad je u pitanju i obezbeđenje vakcine za imunizaciju, kad je u pitanju sama organizacija i davanje, vidite, ovi ljudi zaista su dali svoj maksimum i u prethodnom periodu i evo sada u toku same imunizacije. Dakle, mi smo tu da pomognemo, oni su nosioci, da kažem, oni su, da kažem, heroji ovog vremena i oni to pokazuju u svakoj situaciji, a po onoj narodnoj, kaže, na muci se poznaju junaci. Dakle, oni su junaci ovog doba i mi smo tu samo da ih pomognemo, što je i bio slučaj. Dakle, organizovali smo call centar kako bismo već po utvrđenoj metodologiji i proceduri obavestili i pozvali sve one koji treba prvi da se nađu u redu za prijem ovih vakcina. Izuzetno odličan odziv. Građani Loznice su po ko zna koji put pokazali se vrlo odgovornim, izuzetno savesnim. Dakle, u prethodnom periodu 5704 Lozničana i Lozničanki je primilo vakcinu, od toga već njih 126 je revakcinisano, što je izuzetna brojka. Ako se to uporedi sa brojem stanovnika koji ima naš grad, onda zaista, pošto sam vrlo informisan kao komandant gradskog štaba, naravno isto kao i načelnik okruga, kao komandant okružnog štaba, dakle, ovo je svakako jedan od nekoliko najboljih primjera u Srbiji. I kad imate takvu situaciju u jednom izuzetno složnom vremenu, naše je da budemo tu uz njih, da učinimo sve što možemo i da ih ohrabrimo i kao jedna logistička podrška, što jeste naša uloga, a ovde je struka pre svega u prvom redu. I evo, ja im u srca čestitam, želim da pre svega dobro zdravlje i njima i svim našim sugrađanima i naravno da u neko skorije vreme definitivno nekako malo izađemo iz ovako jedne složene situacije sa kojom se ne suočava samo Loznica ili Srbija, nego čitav svet. Ne mogu, a da i ovog puta ne istaknem izuzetnu ulogu i ogroman doprinos koji su lokalni mediji, dakle, dali u jednom ovako izuzetno složenom vremenu. Dakle, uvek ste bili tu kada treba da se prenese odgovarajuća poruka, informacija ili nešto slično i zaista zaslužujete sve pohvale u tom smislu.